Darovaoci krvi, najvrednijeg poklona koji život znači, kažu akciji dobrovoljnog davanja krvi uvijek se rado odazovu i tako će nastaviti sve dok im to zdravlje bude dopuštalo. Zovem se Željko Krajišnik, ovo je 6. put da sam donirao krv. Pa naše malo je nekom mnogo važno, mislim da je to humano. Ja sam Đorđe Jeles, ovo mi je 17. put da sam dao krv. Pošto jedino krv, jedina tečnost koja se ne može modifikovati ni genetski ni nikako, jedino se može davati i trebamo biti humani na taj način da bi obezbijedili drugim ljudima, omogućili život. Šef službe za transfuziologiju u bolnici Srbije u istočnom Sarajevu Jelena Stojanović-Lukić navela je da u ovoj službi svakim radnim danom prikupljaju nove jedinice krvi, ali da su akcije darivanja krvi veoma značajne jer rasterećuju porodice velikog broja pacijenata da za njih obezbijede krv. U proteklom periodu nešto se pojačala potrošnja krvi i u bolnici Srbija, a također veliki broj jedinica krvi smo i poslali i u druge službe u Republici Srpskoj, a također ne smijemo zaboraviti da je rok trajanja krvi jako kratak, 35 dana da plazmatisani eritrociti, tako da nama mnogo znače ove akcije i obraćamo se našem udruženju dobrovoljnih davaoca Sarajevsko-Romanijske regije sa zahtjevima, tako da evo i danas smo na jednoj takvoj akciji. Predsjednik udruženja dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije Gospava Pejić navela je da su ove godine gotovo svakog mjeseca organizovali akciju darivanja krvi kako bi pomogli bolnici Srbija, ali i svim ostalim zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj da obnove zalihe krvi. Što se tiče saradnje sa MTEL-om i aktiva koji MTEL ima, veliki broj iz MTEL-a davalaca krvi su već odavno naši članovi i evo sad je sazrelo neko vrijeme s obzirom na njihov broj koji se itekako uvećao da oni mogu imati sami svoj aktiv i evo na njihov prijedlog smo danas ozvaničili aktiv pri MTEL-u i evo ja ću iskoristiti priliku da se zahvalim i menadžmentu, da se zahvalim i sindikatu MTEL-a koji je danas logistička podrška cijele ove akcije i evo mogu samo reći imaju respekt, divljenje od nas iz našeg udruženja koliko su aktivni, humani i koliko stvarno se trude da davalac poštuje kodeks, da to bude anonimno, besplatno i dobrovoljno, a da svedemo na minimum porodično davanje krvi, odnosno namjensko, i evo jedan od tih dokaza je današnja akcija. Predstavnik sindikata regije Jug u okviru kompanije MTEL Velibor Vitomir rekao je da je cilj akcije da pomognu zdravstvenim ustanovama u istočnom Sarajevu i Republici Srpskoj u prikupljanju potrebnih zaliha krvi. Pored znači naših radnika ovdje, znači iz istočnog Sarajeva koje znači gravitira, znači Sokolac, Pale, istočno Sarajevo, istočno Novo Sarajevo i Liđa, imali smo i kolege iz MTEL-a koji su došli iz Gacka, Bileće i Trebinja i Foče. Tako da su i oni isto pristupili danas davanju krvi. A kako je došlo do saradnje? Pa dugi niz godina naši članovi su kroz raznorazne aktivnosti odazivali se na dobrovoljne na akcije i darivali krv. Pošto naše matično preduzeće Telekom Srbija ima u sklopu preduzeća ima aktiv u srcu, koji se bavi humanitarnom aktivnošću, znači darivanja krvi, onda potaknuti njima i velikom znači, podrškom od strane njih, i mi smo na neki način došli na ideju ne da ostavimo aktiv, nego da ove postojeće aktive koje imamo znači, u okviru znači, dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije, recimo ovdje, drugim centrima, drugi udruženja, da mi preko tih aktiva učestvujemo i da na neki način obilježimo da su to radnici MTEL-a. U akciji darivanja krvi u istočnom Sarajevu prikupljeno je 55 doza krvi. Akciju je organizovalo Udruženje dobrovoljnih davalaca krvi Sarajevsko-Romanijske regije u saradnji sa aktivom kompanije MTEL.